Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد وزدشن يا الله عز وجل رؤيني ميستمع القرآن كاجة إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلي نشتو شتو كازوية نتاي سميساو ukazuje na smisao oni koji vjeruju i koji dobra djela čine. Pa je nakon čovjekovog vjerovanja i njegovog priznanja Allahove jednoće i vjerovanja u gajb, najbitnije je da čovjek čini dobra djela. A najviše čime se čovjek približava svome gospodaru jeste ono što mu je njegov stvoritelj Azzawajalla propisao. Pa su dobra djela zalog čovjekovog uspjeha, jer će ona biti povod da se uzvišeni Allah smiluje čovjeku. Pa je dužnost čovjeku da vodi računa o svojim dobrim djelima. Da njegova djela, znači, budu u skladu sa sunnetom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, prije toga da mu bude nijet ispravan. I stoga je šerijatski obaveznik dužan da sam sebe obračunava. Da vrši samoobračun kojim će pogledati u svoja djela, pa ako su slaba, da ih popravi, a ako su dobra, da pokuša očistiti svoj nijet pa da budu još bolje. I uzvišeni Allah ukazuje na ovu činjenicu u Kur'anu, pa kaže: Ja, eyyuhalladhina amanu, ittaqullaha. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin, wattaqullaha. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. O vjernici, bojte se Allaha i neka svako od vas gleda šta je za sutra pripremio. Bojte se Allaha. Allah je obavješten ono što bi radio. A gledati šta si sebi pripremio za sutra biva time što čovjek sam sebe, znači, kontroliše i preispitiva svoja djela koja je učinio. Na takav način može biti spreman, odnosno siguran, da je nešto pripremio. Ne može pripremiti ono čime će uspjeti definitivno, jer je uspjeh Allahovom milošću i njegovom dobrotom. Ali može, znači, uraditi ono što je do njega, pa da mu se uzvišeni Allah smiluje, pa da ga uvede u vječni džennet. Kaže Hasan al-Basri, samo obračun je kur'anski sunnet. Samo obračun je kur'anski sunnet, odnosno, pa će kazati, kur'anska pravila, kur'anski ajeti ukazuju da je čovjek dužan da se samo obračunava, jer samo na takav način može, znači, kontrolisati svoja djela i može znati da li su njegova djela ispravna ili nisu, jer čovjeku ponekad prođe život, radi, a to što radi pogrešno. Zašto? Zato što nije nikad izvršio tako reviziju, nikada nije izvršio tako analizu, nije kod njega bilo da pogleda u svoja djela i da vidi da li su ona, znači, zadovoljavajuća ili može čovjek više i bolje i slično tome. Abdullah ibn Mubarak je zabilježio u svome dijelu Zuhd da je Teube ibn Summa da je jednoga dana sjeo i analizirao svoj život. Da, imao je 60 godina tada. Pa je nakon te analize vidio da je, htio je da to pretoči u dane. Pa je vidio da je živio, da je proveo, znači da je živ već 21.000 i nešto
stotina dana. Pa kada je to vidio, onda je zaplakao. Kaže, 21.000 dana, da svaki dan samo grijeh, jedan da sam učinio, ja pred Allaha dolazim sa 21.000 grijeha. Žena ušla u džahenem zbog mačke, zbog jednog grijeha. Čovjek kaže riječ, pa ode u džahenem zbog nje, više nego što je između istoka i zapada, dublje. Pa kako onda kad dođeš sa 21.000 grijeha? A voljeli bismo vidjeti toga ko se može jednom danu sačuvati grijeha. Pa je onesvijestio se. Pa su ga pokušali razbuditi, probuditi. Ono za dođe svijesti, pa su vidjeli da je umro. Rahimahullahu ta'ala. Pa je, znači, samo obračun da čovjek gleda u sebe i u svoje djela, neće niko drugi gledati u tvoje djela. To je prepušteno tebi. Evo. Ne znam, nemam pojma di ide nešto. Pa vjerovatno zvučnica otišla, ali ne mogu ja, djeca se igraju sa zvučnicima, razvaljuju, ne mogu ja kupovati zvučnika koliko on gore mogu razvaliti. A, to sad ne mogu ja. Pa neću isključiti. Ništa, isključaj moja pa je samo obračun vezan za čovjeka i neće niko sa strane posmatrati tvoja djela, niti ko može znati šta je u tvome srcu kao što ti možeš znati. Pa je to prepušteno znači, znači šerijatskom obavezniku da on to čini i da on razmišlja o svojim djelima kako je radio Ibrahim Etejmi, od njega isto zabilježio imam Ibn Mubarek, da Ibrahim Etejmi rekao, kaže, zamislio sam sebe da sam u džennetu. Kaže da pijem vodu iz džennetskih izvora, rijeka, da, ne znam, grlim džennetske djevice, da. Kaže, pa sam sebe zamislio da sam u džennetu. Jedem od drveta za kum, najgore što se može jesti i piti, ključala voda. Kaže, pa sam rekao samome sebi, kaže, šta bi volio? Šta bi sad bilo najdraže? Kaže, bilo bi mi najdraže da se vratim dušom, kaže, bilo bi, to je monolog sa dušom. Jel, ako podijeliš dušu i čovjeka, jel u redu, odvojiš dušu od tijela. Kaže, šta bi najvoljela dušo? Kaže, da se vratim nazad, da učinim kako dobro. Pa kaže, eto te na dunjalku čini, ako si iskren. Imaš sad priliku da učiniš. Jer čovjeku na ahiretu neće ništa draže biti od dobrog djela koje učini. I zlo je za čovjeka da čini loše djelo, pa loše djelo, pa loše djelo, a između njih nije napravio pauzu. I nije razdvojio te obo. Iz grijeha u grijeh, učini grijeh. I učinio je drugi grijeh, spojio dva grijeha, ali između te obe učinio. I treći grijeh, i četvrti grijeh, i tako ide dalje, nikada te obe nije učinio, to je zlo. To je dokaz da je srce kod čovjeka crno. Pa da čovjek, znači, uvijek gleda sebe da je griješnik i da gleda svoja djela bezvrijednim i da nikada ne misli da je on nešto veliko učinio, jer ne zna kako će uzvišeni Allah, šta će od njegovih djela primiti. Da li će te, ne daj Bože, kazniti za jedan sitni grijeh, a da te ne primi dobra djela? Jedan se je mladić borio na Uhudu. Poginuo na Uhudu. Pa je došla majka i briše mu prašinu sa glave. I kaže mu, Henijen leke jabunejel dženne. Kaže, čestita svome sinčiću ulazak u džennet. Kaže, blago ti se, džennet, poginuo se s Allahovim poslanikom, s Allahovim bici. Oni koji su došli da napadaju muslimane u njihovoj kući, njihovom domu. A poslanik s Allahovim prolazi pored nje. Koji nas je naučio rahmetu i milosti. Kaže, oma judriki leallahu kane kaže, otkud ti znaš da je on u džennetu? Kaže, možda je priča ono što ga se ne tiče. Ojemnao mada je dobrohu i da nije htio dati ono što mu nije smetalo da da. Nije mu to nikakvu štetu, neće mu to štetu nikakvu naneti ako to nekome da i pruži.
a on poginuo kao šehid. Kaže, otkud znaš, možda je on pričao ono šta? Što ga se ne tiče? Pa dobro, ljudi pričaju tako. Priča ono što ga se ne tiče. Zar je to razlog da ne uđe u džennet? Pazi na svoje djelo. Da čovjek ne bi nikada, to je da čovjek nikada ne bi, braćo, pomislio, ja sam, kad priča o sebi, govori punim ustima, ne može naći izraza da sebe opiše. Kad bi mu neko rekao, stani pred ogledalo i reci koga vidiš. Stani pred ogledalo i koga šta vidiš. Rekao bi, vidim Ebu Bekra koji se zakasnio roditi. Ebu Bekra, ali kasno se rodio. Rodio se 14 stoljeća nakon pojave islama. To je čovjek kad opisuje sebe. I onda upadne u samodopadanje i onda neće nikada ni pogleda svoje djela, njegova su djela perfektna. I onda sam ja, ja i nema niko drugi na zemlji. Fekale li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ene ekseru minke malen wa e'azzu nefa. Pa je rekao svome Jaranu, dok je sa njim pričao, razgovarao, kaže, ja sam bogatiji od tebe, kaže. Jačeg sam roda. Ja sam bogatiji od tebe, jačeg sam roda. Pa kaže šta, ja. Ja sam. A ovaj mu odgovara, bogobojaz da Allah rob, kaže, leula izdehalte dženneteke kulte maša Allahu la kuvvete illa billah. Interani ene aqalle minke malen u voleda. Što nisi kada se ušao u svoj vrt? Tako priča dvojice prijatelja, koji smo u toj suri? Okay. Kaže, što nisi kada se ušao u svoj vrt? Rekao, maša Allah, sva je snaga i moć u Allaha. Kada vidiš da ja imam manje imetka od tebe i djece, pazite dvojicu. Jedan i drugi spomenuli ja. Ovaj kaže, ja sam bogatiji od tebe. Ovaj kaže, ja imam manje imetka od tebe. Jedan i drugi kaže šta? Ja. Kakva je razlika između drugog ja i drugog ja? Uzmite u prvom ajetu i odvojite slovo, odvojite ja. Biće ovako ajet. Pa je rekao svome prijatelju, kada je sa njim razgovarao, bogatiji od tebe i čestitijeg poroda. Može li tako iz jezičkog aspekta? Može li ne može? Može. Može. Ja ću ponoviti još jedan put. A vi slušajte. Kada je rekao svome prijatelju s kojim je razgovarao, bogatiji od tebe i čestitijeg poroda. Može li ne može? Možeš. Samo ko? Šta si rekao, Samire? Može, samo ko? Pa dobro, može li onda? Pa ne može. Kako može? Kada je rekao svome prijatelju, bogatiji od tebe, mujo bogatiji od tebe, suno bogatiji od tebe, dunjalu bogatiji od tebe. Ko bogatiji je? Rečenica ne ispravna s gramatičkog aspekta. Ne može tako pričati. Mi govorimo, je li rečenica ispravna? Ja vas pitam. I vi uporno ponavljate jeste. Pali sam. Što? Govori bogatiji. Je li ispravna? Nije ispravna. Znači, nije ispravna rečenica. Gubi rečenica smisao kad dodaviš ja. Je li red? Hajmo na drugi ajet. Kada mu kaže, kada si ušao u svoj vrt, što nisi rekao maša Allah, sva je snaga i moć u Allaha, kada vidiš da ima manje imetka od tebe i djece, može li? Može. U drugom može upomenuti. Zato što je ovaj prvi ohol i on je ciljao ja. Ovaj drugi nije ciljao ja. On je rekao, ja sam samo siromašni, ovaj, vidiš, ja imam manje imetka i bez ja može proći šta? Smisao. Naravno, nema pravo niko da odvaja u riječi. Jasno. Ali hoćemo kazati, gdje je razgled među jednog ja i drugog ja? U prvom ja je ciljano i spomenuto, ima svoje mjesto, izišlo iz oholosti, a u drugom je došlo od poniznog Allahovog roba
koji mu je htio ukazati da je prema njemu nepravedno postupio, pa nije promijenilo ništa. E taj ja koji mijenja, koji čovjek spomene ja da bi sebe uviličio, da bi on bio nešto velik, e to je ja koji je velik. Pa je čovjek obraćao dužnost da vidi sebe malim, da čini djela očekivajući od uzvišnog Allaha da će ga nagraditi za ono što čini i što njegova djela budu tajnija, to je bolje. Dalje od očiju ljudi. Još ovo hadisu Ebu Jale, hadisu Ebu Jale od Suhajba, gdje Allah anu sa vjerodostojim lance prenosilaca, da je poslanik sa osrame rekao, dobrovoljni namaz koga čovjek klanja daleko od očiju ljudi je bolji od dobrovoljnog namaza koga klanja pred ljudima za 25 stepeni. Znači, klanjaš noći namaz negdje u džami gdje te ljudi vide. Prolo dolaze ljudi, vidite. Osim tamo gdje je propisano šerijatski kao u Ramazanu. To je drugo. Ali ti klanjaš, ili da klanja čovjek prije džume, dođe ranije pa klanja u džami. To je šerijatski. Međutim, općenito dobrovoljni namazi su bolji tamo gdje te ljudi ne vide za 20 kao odlika farz namaza u tvojoj kući i u džami. Za 25 ređa kako došlo u hadisu Ebu Hurere, a za 27 kako došlo u hadisu Ibn Omara. Pa je tako i sa dobrovoljnim namazom. Da ga čovjek klanja, jer što je dalje od očiju ljudi i što manje ljudi zna za taj namaz, utoliko je čovjeku mogućnost veća da bude njegov nijed šta? Da ispravlja. Pa kako to vredi za farzove, tako vredi za dobrovoljnim namazom. A uzvišen je Allah traži od nas da mu činimo dobra djela i zbog tih dobrih djela on će nas osmiloviti. On nas je uputio u islam i pokazao nam islam kada ništa radu nismo. I dao da se rodimo kao muslimani, a nismo to od njega tražili. Pa kako onda kad tražimo od njega nešto i obraćamo mu se iskreno sa dobom da primi od nas dobra djela i da nas uputi ono što je najispravnije i da nas uzvišenja ostavi na cijetu. To je nemoguće. Jer stvarnost od koje niko pobjeći ne može, jeste da će umrijeti. I to priznaju svi ljudi. A ona bolja skupina od tih ljudi priznaju da će sresti svoga gospodara i da će je obračunati za njegovo djelo. Pa razuman je čovjek i sretan ko vodi računa o svojim djelima i ko vodi računa onome što čini, jer to možeš ovdje, a ne možeš tamo. Tamo ima samo obračun. Na ahiretu ima obračun. Na ahiretu nema dobrog djela. Osim iznimno gdje će biti čovjeku dozvoljeno da učini dobro djelo. To su iznimke kod ljudi koje su došle i zašto postoji vjerodostojni argument. Poput onih koji će biti ehlul fetra, koji će biti iskušavani, jel tako, bit će im se naređeno da uđu u džehennem, da uđu u vatru i da uđu, jel tako. Pa ko odbije da uđe u vatru, bit će se mogla biti u vatru. A ko uđe u vatru, bit će kao vatra Ibrahima Alisa. To je dobro djelo jednoj skupini ljudi iznimno na ahiretu, drugima nema. Ne možeš na ahiretu kazati subhanallah i da ima da se upiše na vagu dobri djela. Toga nije. To ti je prilika ovdje. Pa da čovjek iskoristi svoj život, braću, učinjenje dobrih djela, to je primarna obaveza svakog šerijatskog, znači, dužnosnika ili obaveznika. Dobro. Mi smo došli u našem zadnjem druženju 23. ajeta u kome uzvišeni Allah azzurđer kaže O in kuntum fi rejbim mimma nezelna ala abdina fe'tu bi suratim min mislihi vod'u šuhedaehum min duni Allahi in kuntum sadiqin. A ako ste u sumnji u pogledu onoga što smo objavili našem robu, dođite vi jednom surom sličnom tome i pozovite vaše pomoćnike mimo Allaha, ako istinu govorite. Ako sumnjate u ono što smo objavili, mislite se na Kur'an. Jer su oni govorili, mušici kažu,
to Muhammede što ti citiraš, to što ti govoriš, to nam nikako ne liči na Božje riječi. Naravno, oni su znali da je to od uzvišenog Allaha, jer ne bi drugačije ovaj وَجَحَدُوا بِهَا وَسْتَيْكَنَتْ هَنْفُسُهُمْ Oni su to poricali, a znali su da je to od gospodara za ođel. Pa su govorili Muhammedu, to nam nikako ne liči da su to Božje riječi. Da tako Bog govori, to nam se ne uklapa. Pa je onda uzvišeni Allah izazvao, znači njih, i rekao ovaj, ako sumnjate u ovo što ja objavljujem, znači mome robu, pa bojno dođite vi sa nečim što liči to. Pa nakon što je uzvišeni Allah, tebarek je odala, potvrdio svoj vahdanijet i njegove blagodati prema robovima i ono što im daje od blagodati, nakon toga potvrđuje ispravnost poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Što je osnova vjerovanja. Što je osnova čovjekovog vjerovanja. I da ono čime je došao Muhammed nije neistina, to nije izmišljen govor, nije potvora na gospodara, nego je to Kur'an koji mu se objavio. Ovdje se kaže dalje u ajetu, ala abdina, ono što objavljujem u našem robu. Našem robu. Vi tog roba znate od ranije. Živio je među vama. Proveo više od pola životnog vijeka među vama. Znate ga kao iskreno, povjedljivo, časno, čestito, četno. Znate ga kao najboljeg među vama. I ja to njemu objavljujem. Ali je rekao, objavljujem mome robu. Nije rekao Muhammedu. Ono što ja objavljujem Muhammedu. Nego kaže ono što objavljujem šta? Mome robu. Kao da im kaže, ljudi, vi nemate problem sa Muhammedom. Vaš problem je sa mnom. Jel, možemo tako slikovito to kazati. Kao da uzvišeni Allah kaže mušicima, vaš problem nije sa Muhammedom, nego sa vašim gospodarom. Ja njemu objavljujem i vi ako mu se ne pokorite, problem je sa mnom, a nije sa... I zato nije rekao Muhammedom, nego kaže našem robu što objavljujem. Te barake. O tebe. Mimma nezelna, ono što smo mi objavili. Ono što uzvišeni braćo Allah objavio, ne mogu ljudi, kada bi se svi iskupili, ni džini, ne mogu znati šta je uzvišeni Allah, šta traži od ljudi, odnosno čime je zadovoljan osim objavom. I poslanici, kada bi se iskupili, i ljudi, i džini, i prvi, i posljednji, i govorili šta bi to moglo čovjeka približiti uzvišenom Allahu, nikad ne mogu doći do toga da akšam treba imati 3 rekjata. I da hadž ima svoje ruknove, svoje šartove i tako dalje koji se moraju ispuniti. Niti da postoji mjesec Ramazana koga treba ispostiti i šta je u postu dozvoljeno činiti, a šta nije dozvoljeno činiti. I tako po pitanju zekijata, kako davati zekijat? Čovjek razumom svojim može doći do toga da postoji gospodar koji je sve stvorio. Čuda od ljudi kad te pita, kaže šta je dokaz da Bog postoji. A gdje ti meni kaže šta je dokaz da Bog ne postoji? Jesi pogledao u sebe? Jesi ikad vidio, jesi ikad pogledao kako te je uzvišeni Allah stvorio najljepše Bog? Jesi ikad čitao nešto o čovjeku i njegovom tijelu? Jesi ikad nešto čitao o vasioni? Jesi o biljkama čitao, o morima? Jesi ikad ništa? Imaš li ti oči? Ma imaš oči, ali sa njima ne vidiš. Imaš uši, ali sa njima ne čuješ. Imaš srce, ali sa njima ne razmišljaš. Šta je dokaz da uzvišeni Allah postoji? Pa ljudi ne bi mogli nikada doći sa nečim što... On može shvatiti da ovo ne može nastati. Zar nije poslanik osamljivao se samo u pećini Hira i razmišljao? Ne može onaj kim koga moraš hraniti, moraš mu donijeti, ili tako ovaj, nešto prinijeti, mu žrtvu mu moraš prinijeti. Da bi opustao kim, moraš mu žrtvu prinijeti. Ili ga moraš ti isklesati, ili ga moraš najveće čuvati da ga ne bi... Ovaj, odluće ga nešto. To ne može biti nikako tako božanstvo koje vrijedi. Pa i poslanik sam odvojio se od tog društva i odšao. Razmišljao. Koristio svoj razum. Ljudi danas imaju u pojedinim zemljama, on ima balon, kao, gepek. I ode gore u planine, naduva je na ovaj, na upaljač od auta, tako. Ima pumpu, naduva je. I bade ti u pol sata, ponovo ispušaju u gepek i vrati se kući. To je jedno razmišljanje. Bog,
božanstva. Koga imaš u gepeku, raspakuješ ga kad želiš, spakuješ ga kad želiš, sakriješ od svog Boga sve što hoćeš, dok je u gepeku ne možete vidjeti, jel tako? Pa ljudi mogu shvatiti da ima gospoda, ali je pogrešno što tvrde pojedine skupine iz koje se pripisuju islamu, da čovjek ne možeš svojim razumom dojeti do toga šta je uzvišenom Allahu drago. Nema teorije. Kako se približi svome gospodaru? Neke stvari koje su ružne, koje Allah urodio u čovjeka kao fitru, može čovjek znati da su ružne i da ne valjaju. Međutim, pitanja obredoslovlja, nema čovjek tu nikakvo. Kad bi svi ljudi se sastali džini, mogu kazati da ima nešto zove sehvi sežda, čime se popravlja krnjavost u namazu, to ne moguće. Pa je ovdje uzvišeni Allah rekao, kaže, ako sumnjate ono što smo mi objavili našem robu, dođite vi. I zanimljivo da su uvijek izazovi bili ljudi kroz, je li tako, generacije čovječanstva, shodno onome što je bilo najpoznatije među ljudima. U vrijeme Musa, alejhisselam, je bio rasprostranjen sihr. Ljudi se bavili sihrom, to su bile, znači, škole, eksperti za sihr bili. Ljudi bacaju sihr, kogod gleda, krv mu se ledi u žilama, ko gleda to. Ovi danas sihr bazi tu za materiju, za ono što je bilo nekada davno. Šta su ljudi mogli sihrom raditi? Jer sihr nije nauka koja se može šta? Može napredovati, može... To je nauka koja je vezana za taj nevidljivi svijet džina koji pomažu ljudi. Pa ne može nešto napretkom tehnike da ti napreduje sihr. Ništa. Pa to je bilo kako je bilo, tako je ostalo. Pa je došao Musa alejhisselam i udario na najopasniju tačku. Htio da im pokaže da to što činite da je batil. Pa su ti koji čine feulkije saharetu sađidi. Kalu amen nabi rabbil amen, ale mir rabbi Musa u Harun. Amen nabi rabbil alemin, rabbi Musa u Harun, odmah na seždu padaju. Pa dobro, oni su znači vrh, kulminacija sihra. Najbolje sihr baze je pokupio. I doveo ih tu i kad su vidjeli, odmah na seždu. Ako su se oni pokorili, ništa drugi gledate, vi se odmah morate pokoravati nakon toga. Preće da se vi pokorite, nego oni. Jer ovi se neće pokoriti, nego nakon što budu šta? Ubijeđeni, znaju da je to što je došlo, to ne može. Ovo ne može biti sihr. Ja znam što je sihr. I mi se bavimo sihrom. I to je naša specijalizacija. Ali ovo čime je došao Musa, to ne može biti sihr. To je nešto nadnaravno. Pa je... I to je najupečetljiviji dokaz da je Musa ali sam došao muđizom nekakvom koja nije na tom stepenu, koja je manja. Možda bi kazali Musa i od nas neko da se potrudi, možda bi tako nešto mogao, što ti nisam vam oprobao gdje je najvruće. Neko baš dođe na žarište gdje je najopasnije i pobije sve to što. Tako je bilo u vreme Isa ali sam. U vreme Isa ali sam bio raširena je medicina, bila liječenje ljudi. Pa je Isa ali sam mogao oživjeti mrtvo. Koja to medicina može to uraditi? Izdeći gubavog, šugavog i tako da. Koja to medicina mogla raditi? Ima danas medicina, može ga oživjeti? Nikada. To je završeno. Pa je došao, tako poslanik, sa osam, kada je došao, došao je i na najopasniju tačku, je najjaču tačku, najstabilniju tačku je udarano, a to je tačka čega? Alavskog jezika. Načina izražavanja, formulisanja rečenica, jer su u to vrijeme, znači, Arapi znali jezik poznavali i time se hvalisali. Ko će, u pjesništvo se ne može upustati, nego onaj ko je savladao, znači, arapski jezik u potpunosti. Iako arapski jezik u potpunosti ne može znati nego poslanik. Ne postoji čovjek na zemlji koji zna arapski jezik u potpunosti. Da je ovladao njegovim i primarnim i sekundarnim disciplinama i da nema pitanja u jeziku da ga ne poznaje, to nema. To je znao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, oni su se time hvalisali. I kada neko priča danas, kada se čita taj šijar džahili,
ta poezija i džahilijata što je došla, možeš imati samo pored sebe tovar riječnika i jedino što možeš razumjeti su veznici. Veznike možeš razumjeti, a drugo se moraš tražiti po riječi, šta znači te riječi. I dolazi poslanik sa osaleme. Ulazi u najopasniju bitku sa njima. I kad im citira ajete, i kad im citira hadise, znaš to ajete, oni s tim su izazvani, ljudi. A i hadis kojima je došao poslanik Džavami Al-Kelim, koji sa malo riječi može kazati velika značenja, ali je prvenstveno su znači cirani, izazvani su kuranskim ajetima, i izazvani su slaganjem tih ajeta u rečenicu. Nisu Arapi izazvani, kao što danas neki misle, došlo je Mrađal Bahreni, Jel Teqijani, Bejnehuma Berza. Nisu time izazvani. Ba se mora dodiruju. Nisu izazvani time. Nisu izazvani nikakvim naučnim, nekakvim činjenicama koje su, imaju i šareti naučni u Kur'anu. Nisu ni time izazvani. Oni su izazvani samo tim poretkom ajeta šta? U rečenici, kako su poredali? Pa je došlo, dođite sa knjigom vi od Allaha koja je ta. Pa dođite sa 10 ajeta, pa dođite na kraju s jednim 10 sura, dođite na kraju s jednom surom. Niš. Taj izazov koji je došao, da niko nije pokušao da dođe šta? Da niko nije pokušao da dođe sa surom jednom kratkom. Inna atajnaka al-kawthar. U Elas, napišite vi jednu suru u par redova, koja liči nešto. Niko, niko nema snage, niko ne može, znači, nimao teufika, ni uspjeha da pokuša da tako nešto uradi. Pa je, znači, pa su ljudi izazvani, i taj izazov je ostao danas, od vremena objave Kur'ana do danas i do sudnjeg dana, i ovo je poraz za čovječanstvo. Samo neće čovječanstvo da prizna poraz. Poraz da ne može biti veći. Jer da neko kaže, hajde ti uradi ovo što sam ja uradio jednoj osobi, mogu razumjeti da njega izazove. A da izazove ljude na dunjaluku. I do sudnje, i ljude i džine, i sve ko može da im dođe i da im ovaj, učine kakvu ovaj, uslugu u tom smislu ili da im pomogne. To je dokaz, znači da je Kur'an od uzvišenog stvoritelja Tebarake o ta'an. Dođite bar jednom surom koja liči njemu, na što se vraća ova zamjenica, razilaženje među učenjacima, ispravno se vraća na Kur'an. Jednu suru koja liči, znači ovome Kur'an, u koga nema jeli, nikakve jeli, sumnje. I to je stav džumhura većine, znači islamskih učenjaka, ono su mu fesirali. Potom kaže uzvišeni Allah, vod'u šuhedaekom i vi pozovite svoje pomoćnike. Pozovite svoje pomoćnike. Neki kažu učinjaci, ovo se misli na svoje božanstvo koja vi obožavate, neka vam pomogu. Ali možda bi izraz mogao biti čak općenitiji od toga. Bilo koga želite, vi pozovite, neka vam pomogne. Znači, ako vi ne možete doći sa Kur'anom, jednom surom iz tog Kur'ana, pozovite koga želite mimo Allaha. Znači, jedan jedini azzawajal koji je omogućen za to objavio uzvišeni Allah. Mimo njega pozovite koga hoćete i neka vam pokušaju ti pomoći da dođete sa jednom surom. Pozovite i najstručnije, i najuglednije, i najpametnije među vama, pa vidite možete li vi ovaj tako nešto kazati. In kuntum sadiqin, ako istinu govorite. Jer oni su govorili, mi kad bi htjeli, mi mogu tako nešto kazati. I mi mogu tako nešto kazati. Pa bujno, kažete tako nešto, ako istinu govorite. Fe in lem tefalu, odem tefalu, fettekun naral nadivu, kuduhan nasu al hijjara, uiddet lin kafir. A ako ne učinite, a nećete učiniti, čuvajte se vatre čije će gorivo ljudi i kamenje biti koja je pripremljena za nevjernike. Ako ne učinite,
Ovi neki kažu da je ovo za prošlost. A nećete učiniti zašto? Znači, ni oni prije vas nisu, nećete ni vi. Nećete to učiniti. Imate, rafidije, kažu, a nećete učiniti, kaže, čovjek je u mogućnosti da napiše tako nešto, ali ga Allah spriječava. Allah se u to umješa i on ga spriječi da on ne da mu teufika i uspjeha, a on to u osnovi može uraditi. To je batil, to ne ispravo. Ne može to čovjek uraditi. Nijedan um, ni poslanik koji objavu dobiva, ne može to on uraditi od sebe, nego samo objava koja mu dođe. U protivnom, braću, poslanik uzvišeni Allah izaziva ljude i onda ih ometa u tome. To je tako ispravo. Onda to taj izazov nije potpun, nije on ono što se traži. Nego izazov da kaže, evo ti i ne samo ti, neće te Allah ometati, u čemu svoj razum koristi maksimalno, kako možeš, i pozovi najpametnije, i pozovi koga želiš do sudnjega dana. I uzvišen je Allah da mogućnost tu. Tako da, mišljenje Rafidija u ovome, kao i u bilo kom drugom slučaju, nije mjerodavno, ni u kom pogledu. Jedan dan slušam jednog od njih, kaže, ovako je naslov klipa, rušenje sure Ar-Rahman sa stilističkog aspekta. Ovako, drži predavanje. Rušenje sure, dokazivanje sure Ar-Rahman nije od uzvišenog Allaha. I onda govori. Kaže, Ar-Rahman, Adem el-Kur'an, no, milostivi koji poučao, ta poučao. To je njemu čudno, viš. I nakon toga i onda on svoju nekakvu analizu, je li tako? Govori priča da si pročitao nešto od tefsira, sunneta od džemata po pitanju te sure, to bi ti izlapilo na brzinu to što imaš u glavi. Međutim, kome uzvišen Allah srce učini slijepim, teško je za njega lijep naći. Ako ne učinite, volen te palu, a nećete učiniti. U ovome dijelu ajeta je dokaz, odnosno i šaret, da su oni bili brižni da tako nešto učini. Jer kad kažeš čovjeku, hajde probaj, a ne možeš ti to, to ukazuje da taj čovjek silno želi šta da to uradi. Nećeš kazati nekome koga ne zanima ništa. Tako. Sportista nekakav kaže, tamo nekakom, hajde, kaže, pretrči ti 100 metara za 10 sekunda. A on u zadnjih 9 godina nije potrčao nikad u 20 metara. Neće njega izazivati ime, neće njemu kazati, probaj ti to, ne možeš, jer on opće nije taj, on ne zavrjeđuje da bude izazvan time. Nego kada se kaže, a nećete to moći, to ukazuje da oni žarko to žele i da je njihova volja, znači u tom pogledu velika i želja, ali ne mogu. Pa je tu znači dodati znači izazov jeli, za njih i za njihove duše i potvrda da oni ne mogu tako nešto uraditi. I ovo je gajb o kome nas je obavijestio Kur'an, odnosno naš gospodar razuđen u Kur'anu prije, jel tako, 14. stoljeća, kada je spomenuto da to ljudi neće, u alen. Len je negacija za budućnost. Len je za budućnost, znači nema. Dok ima budućnost i dok ima dunjaluka, nema toga. Znači, ko može tako nešto? Ko može tako nešto učiniti? I nije u islamu bilo osim par pokušaja da neko napiše suru i to ismijavao se. Ismijavali se ljudi, ne može pisati ništa, nego se ismijava. Kaže, el fil, um el fil, lehu hurtun, tawil, tako je pokušao, kaže, slon, šta je slon, ima dugu suru. Ismijavanje, nije on nikad pokušao da napiše suru koja nosi nekakve poruke dunjalučke ili ahiretske, u kojima je nekakvi propisi ili da se go ništa.
Toga nije bilo. Uprotiv, mi imamo suru An-Nisa u Kur'anu. Hajmo napisati suru Ar-Rijal. Muškarci. Hajde, sjednite. Svi na zemlji i ulemu svoju pozovite, muslimansku ulemu, naravno to neće niko da pokušati, ali kad se kaže, kada bi htjeli svi i slomili se najpametniji umovi, ne bi mogli napisati suru koje će Ar-Rijal spomenuti propise neke koje se tiču muškaraca ili da se dio te sure odnosi na propise vezane za muškarce i slično svoje. Pa je izazov, znači, ostao i ispred koga je, znači, čovječanstvo ostalo paralizirano i ne mogu se, znači, oduprijeti tome, ali problem što ljudi neće da budu iskreni. Priznaj samo da ne možeš napisati Kur'an. Niti jednu suru, jel, iz Kur'ana. Tetekunar, bojte se vatre. Misli se, čuvajte se vatre. Pazite se vatre. Jer je takva da učiniš paravan između sebe, pregradu nekako između sebe i toga čega se čuvaš. Bilo da je to vatra, bilo da je to nekakva zvijer, bilo šta, znači moraš se nečim ograditi. A ograđuješ se od vatre džehennemske dobrim djelom. Nikakvim zidinama, ni utvrdama, kao što se čuvaš od nekakvog dunjalučkog jezijeta i nečega, nego čuvaš se, znači, dobrim dijelima. To je jedini način kako se možeš spasiti. Čuvajte se vatre. Braćo, temperatura na površini sunca kažu da je oko 5.500 stepeni Celzijusa. Tako kažu. A u jezgru da je 15 miliona. 15 miliona stepenice ljude u jezgru. To je znači nešto što razum ne može pojmiti, nikako. A znajte da će to isto sunce biti jedna mala loptica bačena u džehennem. Sunce i mjesec će na sudnjem danu biti u džehennemu. Jedno je kako došlo u vjerodostojnom hadisu. Ne zato što su oni su koristili ljudima, ali će biti u džehennemu radi ljudi da vide da ti koji su ih obožavali, innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Vi i one koji ste obožavali mimo Allaha bit ćete u jahannam. Znači idu i božanstva, onaj kip koga je ispleso Ebu Džahl, taj kip ništa nije kriv. Ali će biti u jahannamu radi čega? Pogrda tome znači da se dokaže znači da je on stvorenje obično bezvjedno kao i ti, pa će tako će sunce i mjesec biti bačeni u džehennem. Što mislite sunce, ako je to temperatura sunca, da to se trebalo sunce da prši džehennem. Pa ako mu sunce ne može, što mislite šta je džehennem i kakva je to kazna za ljudi. Jer čovjek da bi znao, bojte se vatre, čuvajte se vatre, pazite se vatre, bježite od vatre, mora znati šta je ta vatre. I da to ljudi znaju, ne bi govorili tako. Kud sam snijed. Ne bi varali sami sebe. Ja sam spreman, ako sav svijet ide u džehennem, ja sam spreman. Ako je sav svijet tamo, to se na dunjaluku tako ne kaže. Da ti neko kaže, sav svijet napusta radna mjesta, nikud neće raditi, štire puzne tako, ja radim da. Kod mene se ništa ne vidi, i na Bajram radim. Ništa se ne vidi. Ali za džehennem kaže, zato što nisi živio to što govoriš, ti nisi pitanje koliko se opće ubijeđen u džehennem, a džahil si popitao džehennema, definitivno šta je džehennem i da znaš gdje završavaš. Čije će gorivo ljudi i kamenje biti? El hijjava, ovdje spominjate su kamenje, kamenje, ovdje se cilja na crno, fosforno kamenje. Ovo kamenje je došlo ovdje posebno spomenuto zato što je crno, fosforno kamenje prvo ima pet svojstava koje nema drugo kamenje. Pa je ono zbog toga u džehennem. Prvo svojstvo tog kamena jeste da se brzo pali. Dok se upali, odmah gori. Drugo je da ima jako neprijatan i odvratan miris. Guši njegov miris prije temperature.
Treće jeste da oslobađa veliku količinu dima. Pa su to sve dodatne kazne, tako? Uz kaznu toplote dolaze i dodatne kazne. Četvrto, da se lahko lijepi za tijelo čovjeka. Ne može ga odvojiti lahko tijelo. I peto, da stvara, oslobađa veliku temperaturu. Pet svojstava ima to kamenje koje je, znači, u džehennemu šta? Koje će biti, znači, gorivo u džehennemu. Koje će biti gorivo u džehennemu. U kudu hennasu vol hijjara. Možda će neko kazati, iz ovoga se razumije, da će u džehennemu biti ljudi i kamenje. Iz ajeta možda, ali imamo drugi argument, jel tako, kojima se ukazuje da će u džehennemu biti, jel tako, i džini, i šeitan, a neće samo biti, znači, ljudi, jel tako. Pa će biti sa ljudima, znači, njihova božanstva koja su obožavali i kojima se pokoravali, ako su ta božanstva nisu bila klasična živa bića, jer ne mora zanjati svako živo biće koga su ljudi obožavali u šta? Jesu ljudi neki obožavali Aliju radijallahu anhu? Jesu li obožavali i dan danas obožavali Isa alejhi selam? To mu nešto. I nije tagut ni u kom smislu. Jer je tagut onaj koga ljudi obožavaju, on zadovoljan time. Ako čovjek nije zadovoljan nekoga, izdigne na nekakav stepen i pripiše mu nešto, dođe talafi oko njegovog kabura, a on to za svoga života osuđivo i govori o tome protiv toga, ničim nije ljudima ukazao na to, on nema veze s tim. Znači, to je postupak ljudi koji su odgovorni. A, pa da ne bi neko pomislio da su općenito božanstva, dok je neko bio obožavan, mora ići u džehennem, ne može biti najveći stepen u džehennemu. Jer on nije, Isa alejhi selam nije došao tim povodom na dunjalu. Nego došao da ljude pouči monoteizmu, jel tako, i onome suprotno onome što su ljudi učinili nakon njega, jeli nakon što ga uzdišenja Allah sebe uzdilo. Autor je ovdje spomenuo hadis, kaže kullu mubzin finnar, sve što uznemirava bit će u vatri. Sve što uznemirava bit će u vatri. Ovaj se hadis može protumačiti na dva načina. Prvo, da sve što uznemirava na dunjalu nekoga da će biti u vatri. Kogod uznemirava, neko će vatri. A može se protumačiti da sve što uznemirava da će biti u vatri, pa da će čovjeka to isto u vatri, šta? Uznemiravati ja zabučim. Znači, na jedan od dva načina se može protumačiti ovaj hadis, a nema ga plaho potrebe tumačiti jer je hadis apokrifan. Jer je lažan. Znači, je lažan hadis, ili tako? Ali, pošto je autor ga je spomenuo ovdje, ovaj rahimehullahu ta'ala, i govorili smo da autor ponekad spomene hadis koji je, tako, nije ispravan, da ponekad ukaže na tu neispravnost, a u dosta slučajeva ne ukaže, jer to je priroda tefsira, većina tefsira, je na taj kalup, jeli, tako da to se ne smatra, mahanom, našto nije smatralo mahanom u vremenu kada su ljudi poznavali hadis. Ali danas, kada moraš ljudima kazati da je hadis innema, ne amalu bi nijad kod Buhari i kod muslima, da u naše vrijeme je šta? Drugačije, tako. Pa zato neko čuje u fetvama Ibnu Tejmije imate koliko hoćete da je hadis. Nigdje Ibnu Tejmije ne kaže to da je hadis. Nego je to spomenuo u paketu sa argumentima, sa dokazima, i nije to uzeo prevashodno kao osnovni argument, i ljudi znaju da je to da je. I niko to nije osuđivao. Međutim, je li tako, kako se ljudi dalje od vjere i od hadisa i hadijske nauke, tako je od Kur'ana i kur'anski značenje, sve što tome i tefsira, onda je. Međutim, imaju šejh, imam Šekri, u Fese poznati, koji je živio u prošlom vješkom stoljeću, umro je pod kraj prošlog vješkog stoljeća, kaže, ne znam da ima, kaže, jedno mišljenje koje je rečeno po pitanju Kur'ana, a da nisam čuo za njega. Po pitanju tefsira Kur'ana. Ajeta, bilo čega, nekoga. Koliko je taj čovjek morao pročitati, prelistati, da ne zna da ima da je neko protesirio ajeta takav i takav način, ili dio ajeta da on nije čuo za taj tefsir.
I ko čita njegovo djelo Al-Vaul Bejan vidi zaista znači kolika je ovaj kolika je njegova koliko je njegov uvid bio u tefsir Kur'ana i poznavanje kako i mezheba od učenjaka i to je učio svoga šeha i sjedija rahimahullahu ta'ala. Dobro. Šta smo kazali? U džehennemu će biti šta? Gorivo, ljudi i kamen. I kamen. Međutim, nije, braćo, sva vatra džehennemska na istoj deređi. Džehennemska vatra se razlikuje po svojim deređama, po jel tako, po kazni koju ljudi imaju, znači sve je to različito, pa znate da će Ebu Talib biti u džehennemu, znači u najblažoj kazni, ali pored toga će mu znači ključati mozak od žestine, preline, znači onoga što će imati pod nogama, a imate znači od ljude koji će ići, jel tako, do munafika, fiddelkil eskaliminarna, u najdubim dubinama džehennema, pa su ljudi između toga od Ebu Taliba pa do munafika, jel tako, njima slični, a su deređe različite, znači i nisu svi ljudi u istoj, nisu u istoj, jel i kazni. Koja je pripremljena nevjernicima. Pripremljena za nevjernike. Iz ovoga ajeta možemo zaključiti, ovoga kraja ovoga dijela ajeta, možemo zaključiti da u džehennemu nema nikoliko nevjernice, samo. Pripremljena za nevjernike. Međutim, mi imamo, jel tako, brojne dokaze da će i mnogi od vjernika ući u džehennem. Vjernik čovjek u vahid, Allah obožavao, ali ući u džehennem, biti jedno vremenu u džehennem, da tako, hadisi šefata, o tome jasno govore, da će hadisi šefata biti ovaj za, jel tako, ljude koji su činili velike grijehe iz umeta poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, neki će ući u džehennem, ako im se uzvišeni Allah ne smiluje, ne oprosti, mogu ući u džehennem, jedno vreme boraviti, koliko i kako i šta, ovaj, kao što je došlo za pitanje čovjeka samoubice, koji se ubije sam. Došlo je u hadisu, čak se u hadisima navodi da će boraviti vječno u džehennemu. Da će vječno u džehennemu boraviti. Onaj ko šta izvrši? Iako lema ima 7 odgovora na taj hadis da će vječno samoubica boraviti u džehennemu. 7 odgovora. Evo ti odgovora jeste da će toliko dugo boraviti i toliko dugo biti kažnjavan u džehennemu, kao da to izgleda šta? Kao vječnost, kao da nikad neće izaći. Jer može čovjek ući u džehennem milijardu godina. 2, 3, 5, 10 milijardi godina. I nakon toga nekad izaći. Pa mu to izgleda kao nekakva šta? Vječnost. Iako je Ehlu Sunnet složan, mnogi učenjaci ovdje konsensus da je Ehlu Sunnet složan da čovjek koji se ubije da je musliman i da mu se klanja dženaza i da mu doviš nakon smrti. Imate danas mišljenje, ne znam odakle, gdje se je rodilo, ali mu treba što prije dženazu klanjati, da čovjek koji sam ubije da su mene klanjani dženaza, to je nevijednik i završeno istuđu. Nikako na dženazu doći. Sam ubica objesio se. Skineš ga svješao, ogasuliš ga, umotaš ga u kefine, staviš ga na tabla, kad dođeš do kabura, skineš ga sa tabuta, staviš ga u kabur, i nakon toga mu činiš dom, kao musliman, moliš Allah da mu oprosti, nek čas što više povećaš mu dom, jer bi mu Allah oprostio da mu smije na sudnji. Ko je rekao? Ko je rekao od učenjaka da je čovjek koji se ubije nevjernik? Ima to mišljenje da neko od učenjaka priznat je rekao onaj ko se ubije, to nije musliman? I tako se dženaza ne klanja? Pa nekad ljudi iziđu iz okvira, ne samo iz okvira nekakvi razilaženja među učenjacima, iz okvira konsensusa islamskih učenjaka iziđu to što ima može ostaviti dženazu, da mu ne klanja dženazu i da kaže neću mu i ugledni i učenjaci da kažu neću mu klanja dženazu, da osude druge. To je pitanje druge prirode. Poslanik nije čovjek klanja dženazu zbog duga. Dok se nije Buka tada javio da će mu šta? Da će podmiriti taj dug pa je nastavio da mu klanja dženazu. Odnosno ušao nakon toga, jel, stao ispred ljudi i klanjao dženazu. A prvo to je odbio da to uradi. To je drugo, to je znači da se ukaže na šta, na veličinu grijeha, protivnom, da se kada je dženaza, nikakve smetnje ne. I da se dovi njemu, znači, zarahmeti, može mu uzvišen Allah oprostiti njegov grijeh. Ovaj. I to je jedan od velikih grijeha. A nije kufr. I to spominju učenjaci, mnogi spominju konsensus pravnika u vezi s tim. Tako isto pobinaju žene koja suda za nevjernika. Dok suda za nevjernika, kaže, nevjernik. Odakle je to? Odakle tebi da je ta žena koja sudala za nemuslimana, onaj ko bi mogao izaći u varom kada je islamu jeste, ako bi čovjek se ubio i ohalalio ubio se.
Allah, dragi, tad je ohalalio nešto čemu je nema složna i uzvičen Allah kaže u Kur'anu vola taktule nefuseku, vola tulku bijedikom ila tehluke. Imaju ajeti koji zabranjuju da čovjek samog sebe ubije, je li tako? To je drugo. Ali čovjek koji to nije ohalalio, ne znazi tim imanom kada je slavio. Pa kad ti komšija završi na... Da. Nemoj pitati, nemoj zvati nikoga, hoću praviti dženazu. Naravno da ćeš praviti dženazu. Ako imao osnovu islama prije toga i bio musliman, je tako? Njemu se klanja dženaza. Pa ima jedna skupina, znači muvahida koji će ući u džehennem i izići iz džehennema. I ovo je dokaz, braće, ovaj ajet je dokaz da je džehennem danas stvoren. Da je stvoren. Kako je dokaz, ko će mi kazati s desne strane? To već molim? Pripremljen. Zato što se kaže šta? Pripremljen. U prošlom vremenu, perfektu je došlo da je on šta već? Pripremljen. I to je stav ehlu sunnata od džemata, definitivno. Za razliku od Mu'tezila njima sličnima, tako koji još uvijek kažu, to se govori da je pripremljen, ali nije, on će tek biti. Ne, nije tek, on je već pripremljen i džehennem se priprema za ljude od koga uzvišen je Allah zašto stvorio, je tako? Ovaj, i džennet je isto stvorio i to je pripremljeno stvorio, znači, za ljude. Došlo u hadisu Ibn Mes'uda radi Allah anhu da su ashabi čuli jedan jak udar, pa su pitali, hadis je kod muslima ashabi, šta je to? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je kamen koji je bačen 70, bačen sa ruba džehennema i tek je sad, kaže, pao na njegovu dubinu, 70 godina je padao. 70 godina je padao, jeste sve, ali ovo je sve što vam pričam slikovito, od toga nema ništa, to će nekad biti. To nije tako poslanik sa svem govori. Rekao bi fino ashabima, to je nešto što je tako slikovito vama predstavljeno, da vi čujete, pa će biti stvoreno. Ne, nego stvoreno i tu je. I poslanik je ušao u džennet, ušao je, vidio je džehennem, jel tako što se dešava u džehennemu, kako su ljudi kažnjavani u džehennemu, onaj koji ide kamat, onaj koji čini nemoral i slično tome. O tome nas obavijesti u hadisima Isra i Mirađa. I doćemo išao tada u tih hadisa, ako nas utješaju ova poživi, pa budemo pričali o toj tematici. Pa je džehennem, znači, već stvoren i kako došlo u hadisu, da su se raspravljali džennet i džehennem. Pa rekao džennet, kaže, ja sam Allahova milost. Kaže, u meni su, u stvari rekao je prvo džehennem, kaže, ja sam, kaže, Allahova kazna, u meni su silnici, gordi, oholi, pokvarenjaci, nevaljaci, su, kaže, a džennet rekao, kaže, ja sam Allahova milost, kaže, sa mnom se uzvišen Allah smilova, kome hoće svoj robo. Pa je uzvišen Allah rekao, kaže, džennetu, ti si moja milost, u tebi sam tobom nagrađujem onoga koga hoću, kazni, patri, kaže, ti si moja kazna, kažem s tobom koga hoću, kaže, a jedno i drugo će te biti napunjeno. Jedno i drugo ima svoje strane. Jedno i drugo ima svoje stanovnike. Naravno, to je, jedno i drugo ima svoje stanovnike, ne mora značiti da će biti, neko kaže, kad je napunjen džennet i onaj čovjek kada je ušao u džennet zadnji, pa će vidjeti šta je džennet, da je džennet pun. Pa će mi znaje popunjen, pa ti sad u džennetu misliš, dobro, ja u džennet kad budem, će me opet ljudi ovako smetiti. Koji danas kad dođem i na parkiralište i dolazim u stan i čujem nekakvu galamu, uvijek mi je nešto tijesno, volio malo da sam komotniji, da mi je malo ljepše. Neće te niko živio smetiti. Došao je u hadisu kod Buharije, da će uzvišeni Allah nakon što vede džennetlije u džennet i džehennemlije u džehennem, da će stvoriti za džennet, zadnji čovjek kad uđe u džennet, stvorit će u džennet nova, za džennet nova stvorenja koja nikad prije toga nisi postojala, uvesti u džennet da žive u džennetu, a nisu bili na dunjalu, nisu radili dobra djela, nego samo znači da se popune te praznine koje će ostati i niko nikome neće smetiti, nego iz jednog stepena, drugog stepena, kao što mi vidimo sjajne zvijezde iza nas. Pa niko nikome neće smetiti, znači, i ne valja ponijeti ovo sa dunjaluka, je li tako? Već 15 godina komšijom imam spor oko avlije i ti 30 cm nikako da se riješe i svi su sudovi upetljani, advokati i mito sam davao se, nikako to riješiti ne mogu. Neće to biti, ahiret je nešto drugo. Pa se čovjek treba čuvati vatre koja je pripremljena za nepokorne, a ko se sačuva, femen zuh zihani nari vo utkhila džernete fekad faz, pomen hajatu dunja imam kao zburur, Allahu ta'ala anamu, sallallahu ala ibn Muhammed. Allah.